أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاد الله القدر سبحانه وتعالى وسلم قدر سجدنا وبدشري الله سبحانه وتعالى وفوت تاجي في سجدنا وبسيطة وبدشري الله سبحانه وتعالى وجلوته من مخفاصة من سجدة i na ovome svijetu, pa molim Allah gospodara svjetova da nas uči na upućenje od srećnih, a mi ja rabena ne mi. Draga braćo i cijenije sestre, evo mi smo uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu ponovo pokrenuli ove naše mjesečne tribine. Znamo da je, to kažu malo ono gledano, nevrijeme, ljeto, narod voli odmor, narod voli da izađe iz grada, vrućina, ali eto, u har je, što kažu, koliko toliko da se nešto dešava. Da se dešava nešto ovdje u gradu, da mi ono što je do nas da odradimo, moleći Allah gospodara svjetova za nagradu i za bereket i za hajr. A drugo, što kažu, kod Allaha je subhanahu ta'ala uputa i kod Allaha subhanahu ta'ala je uspjeh. Vi ste vidjeli naslov ove naše tribine. Naslov je primamljiv, naslov je zanimljiv, naslov je za one koji hoće da napreduju, koji hoće da se uzdižu na ovom svijetu, taj naslov je izazov. Mislim, za veliki broj ljudi, vjerujte, zvali su mi, onda kažu, mi ne razumijemo što će s ovim. Kultura čitanja. Kultura čitanja. Jasno je tu, ali eto, kažem ponovo, ima onih koje to ni interesuje. Vidjet ćete da griješe, u velikom griješe, jer ovo ne može nikoga da ne interesuje. Noćas naš gost ovdje sa nama je naš profesor bosanskog jezika i bosanske književnosti, prof. Mahmud Suljević. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da dobivate nagradi što se odazvao da bude ovdje noćas sa nama. On će kog ovog inšala nakon što proučimo nešto iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, nekoliko ajeta, on će se prvi obratiti i napraviti jedan uvod. Šta je to kultura? Kultura čitanja. Kur'an će nam učiti, što kaže ono kao i do sad što smo i navikli, naš Besa Latifović. Budu nas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
1200 godina prije nove ere, stari Egipat imao biblioteke. Knjige su zvali Melemom za dušu. Nakon toga imamo, na primjer, babilonsku civilizaciju ili staru mesopotamsku civilizaciju. I čuvenu Asurbanipalovu biblioteku koja datira otprilike 600 godina prije nove ere. Nakon toga imamo antičku civilizaciju. Aleksandrijska biblioteka, čuvena. I čuveni Arhimed, za njega ste sigurno čuli, matematičar, pronalazač, u jednom trenutku je vodio tu biblioteku. Poslije toga imamo rimsku civilizaciju. Također, javne biblioteke, privatne biblioteke. Čak ta daleka kineska civilizacija 3000 godina prije nove ere ima biblioteku od 50.000 naslova. Što je impozantno. E sad, da preskočimo malo vijekove. Dolazimo do islamske civilizacije. O njoj će šejh Sejad govoriti podrobno. Dva podatka. Velika biblioteka u Bagdadu. Osnovao je halifa Harun al-Rashid u 8. vijeku nove ere. I smatra se da je ona početak zlatnog doba islama. Da je ona taj pokretač zlatnog doba islama. Na drugoj strani imamo islamsku civilizaciju u Endelusu. I podatak koji je onako malo rastužujući, ali govori o veličini civilizacije od 8 vijekova, koja je trajala 8 vijekova, kada je uništena od strane inkvizicije. Javno su spaljivane knjige, kao dokaz da su uništili jednu civilizaciju. U tom periodu, zapadna civilizacija nastaje. Kako? Do tada je važilo crkveno uređenje, odnosno čovjek nije imao slobodu izražaja, javno. Tada počinje čovjek u Evropi da posvećuje svoju pažnju čovjeku, znanju. Pišu se knjige koje tretiraju čovjeka. Da bi u 15. vijeku nastalo nešto što mi danas koristimo, a to je prva štamparija. Bez te prve štamparije teško da bismo mi danas imali blagodat ove knjige. Znači, od tog puta u starom vijeku gdje su knjige bile u obliku glinenih ploča, nakon toga papirusa, pisane su na kožama, pisane na papiru, štampane, do trenutno ovih najnovijih elektronskih knjiga, knjiga je prešla različit put u obliku. Međutim, svaki put je pratila uspjeh onoga koji je koristio. E sad, šta to nama knjiga nudi? Kazali smo, nudi nam civilizacijsku vrijednost. Jedan autor, nije muslima, napisao je ediciju Historije civilizacije. Definiše civilizaciju kao društveni red koji promoviše stvaranje kulture. Tu civilizaciju, po njegovom shvatanju, čine četiri elementa. Ekonomija, političko uređenje, tradicija morala i znanje i umjetnost. Znači, ta četiri elementa čine civilizaciju. Šta to nudi knjiga? Da bismo sad prešli na ono što je nama blisko. Jer vi kao učenici, studenti, zrele osobe, roditelji koji žele da prenesu znanje svoje djeci, često se pitate šta to knjiga nudi čovjeku što mu ne nudi društvo, čaršija.
i da li ono je baš toliko neophodno. Jer učenici, to znam iz iskustva, često pitaju šta će. Provedemo dosta vremena čitajući, ali šta će nam to? To je ispravno pitanje. Či ako ne možemo da odgovorimo na to pitanje, onda nismo baš dobri predstavnici knjige. Tako? Kod mlađeg čovjeka, ali i kod mladog čovjeka, knjiga pobuđuje maštu. Zašto je mašta bitna? A ne bi bilo napred kada nema mašta. Ona čuvena braća Raja, koja su napravila prvi avion, šta mislite? Zašto su ga napravili? Iz ekonomskih razloga. Zato što su želeli da polete. Či mašta je dio koji nas vodi naprijed. Bez nje stagniramo. Bavimo se svakodnevnicom i u tome prođe život. Druga stvar, u knjigama ćete pronaći motivacijone govore, jel? Koji vas pokrene. Kroz knjigu ćete upoznati sebe, prepoznati svoje neke osobine i znati gdje one mogu da vas uvedu. To će vam dati i samopouzdanje. Poznat ćete drugog. Šta to znači? Zbližit ćete se sa nekim. To je empatija. Bez empatije mi ne bismo bili ovdje na času. Znači da mi nije bitno da vi sedite ovdje, ja ne bi bio ovdje. Tako mi še i sebe. Znači to je empatija. To se javlja kada upoznajemo jedan drugi. To se uči kroz knjigu. Naredna stvar, kod starijih osoba, ima i tako, koji cijeli život provedu uz knjigu, njihov mozak, uslovno rečeno, ostane u formi, u treniranju. Pa onda ono životno iskustvo koje imaju, kada prenesu na mlađeg čovjeka, to bude upečatljivo. E sad, nije svaka knjiga ista za čitanje, je li tako? Kad govorimo o toj beletristici, odnosno poeziji, prozi, nešto što je vezano za književnost, tu nam ne treba baš koncentracije kao kod stručne literature. Znači, stručna literatura, bilo koje oblasti, ona zahtjeva malo dublju koncentraciju. Nekad studenti imaju problem, studiraju ekonomiju, studiraju pravo, studiraju razne nauke. Imaju problem sa koncentracijom. Koncentracija se vježba. To je trening. Ako čitate djelo koje vam se sviđa, uživate u njemu, iščekujete kraj događaja, ne znam šta. Na taj način vi vježbate koncentraciju za nešto što bi vam možda uslovno rečeno bilo problem da ispratite do kraja. Naredna stvar, koja je možda od svega toga najbitnija. Kada čitate nešto, razmatrate neki problem, pitanje neko, vi ćete razmišljati o tome. Dok gledate neki kraći isječak od par minuta ili čitate neki pasus, na internetu naiđete na taj pasus, prelistat ćete ga brzo, nećete puno razmišljati o njemu, zato što vas neki drugi sadržaj odvuče. Kad čitate knjigu, vi duže razmišljate o tome, jer baš knjiga se ne čita za par minuta, mora biti duži period da prođe. Nakon tog razmišljanja, razradit ćete ideje, to je nemino, razgovarat ćete sa nekim o tome. To je druga bitna stvar. A razgovor o pročitanju, o bilo koje stvari da se radi. Nakon toga, kada shvatite da imate možda isto interesovanje sa nekim, da imate zajedničke poglede, desi se
da se ta grupa ljudi udruži u nekom poslu. Bilo da je to ovaj neki intelektualni posao, bilo da je to neka društvena aktivnost ili šta god. Znači, udruživanje ljudi. I to je opet svrha društva. Da se udružimo i da zajedno radimo. I treća tačka, da ne bih previše vam dao informaciju. Jesu ove tehnike čitanja koje lagane su, međutim, zahtijevaju oprez. Zašto? Zato što brzina nekad prati i nesmotrenost. To znaju vozači. Brzina nekad znači nedovoljno opreznosti. Brzina nekad znači dok čitate da nećete sve zapamtiti. Kod književnosti, brzina nije toliko pogubna kao kod stručne literature. Jel, zato što se vi koristite terminologijom koja je dio opšteg obrazovanja svih nas i mi je koristimo u svakodnevnici. Znači, razumijemo ono što čitamo čak i ako požurimo malo. Međutim, naročito studenti, učenici, dok ne uđu potpuno u materiju, dok ne razumiju celokupnu terminologiju, dok ne počnu da barataju njome, može se desiti da neće baš dobro naučiti ako brzo čitali. Znači, taj proces zahtjeva i istraživanje. Naiđete na nepoznato, provjerite značaj, tako da. Ali kada se jednom uđe u materiju, i tu se može povećati brzina čitanja. Brzo čitanje kao trend današnjeg svijetu nastao je krajem 50. godina u Americi i koristili ga i američki predsjednici zato što im je trebalo. Šta je tu najbitnija stvar? Postoje tri elementa kod brzog čitanja koja nisu teška, ali treba vrijeme da prođe da bi se dobro ovladalo njima. Znači, brzo čitanje mora se čitati samo pogledom, zatvorenim usta. Nema pomjeranja usta dok čitate brzo. Jer to usporava čitanje. Prva stvar. Poželjno je da imate vodilju. To je ona olovka koja prati red. Zašto? Oko je sklono vraćanje unazad ili preskakanje u riječi, onako mozak istražuje. Ta olovka će ga fiksirati. Znači, onaj vrh olovke, kad povlačite po redu, oko prati vrh olovke. Nema dalje. Od brzine vašeg povlačenja znači da li ćete čitati brzo ili ćete čitati sporo. Druga stvar, periferni vid je nešto što pomaže čovjeku ukoliko ima ona predznanja o kojima smo govorili. Zašto? Naučnici kažu da mozak je sklon popunjavanju praznina. Fali jedno slovo u riječi, dok čitate brzo, mahinalno vi pročitate kao da je normalno napisano. Isto tako, rečenica može da se pročita kao da je kompletna ukoliko fali nešto u njoj, a dovoljno imate predznanje iz te oblasti da mozak popuni tu prazninu. Znači, vi povlačite ovo. Svaki novi red, ona prva riječ u redu se preskače i posljednja. Trenirate mozak da popunjavate prazninu. Vremenom ćete čitati 20% brže u odnosu na svoju standardnu brzinu čitanja. I na kraju, kondicioni treninzi vezani za čitanje. Šta to znači?
par minuta čitate standardnom brzinom, nakon toga povećavate brzinu namjerno, čak i ako samu sadržinu teksta nećete zapamtiti do kraja, ali to važi samo dok je trening. Kada se treba spremati ispit, onda nije dobro ako trenirate, a niste neka predznanja ostvarili. To su te tri tačke koje se pominju kod brzog čitanja. Međutim, najbitnija stvar da se pročitano razumije, jer čak i sa 20 stranica dnevno ili 15 stranica dnevno vi imate sigurno na godišnjem nivou puno pročitanih knjiga. Šta bi bila naša završna riječ? Jeste da knjiga, bez obzira na to koliko se brzo čitala, ona treba da poboljša nas kao osobu. Treba da izazove u nama osjećaj da razmišljamo o nečemu. Nakon toga da te ideje dijelimo sa drugima, nakon toga da se udružujemo kako bismo na organizacionalnom nivou nešto radili i da se nadamo da je to sve na našem kolektivnom nivou neka civilizacijska vrijednost koja će ostati da živi i poslije nas. Eto, od mene toliko, hvalite na oduzetom vremenu. Hvala da nam radi našeg profesora. On je jedan od ljudi koji su najviše doprinijeli da danas imamo ovoliko literature koja je izašla iz naše izdavačke kuće El Kenya. Ja moj ders, noćašnji moj izlaganja, to ders neko sam da je to džamijan, da mi se ders. Mogao bih da završim s jednom rečenicom ili hajde recimo čak i sa jednom riječju. Šta bi bilo ta rečenica ili ta jedna riječ, većina vas, to kažu, zna. Jer ja se obraćam muslimanima, obraćam se onima koji uče Kur'an, obraćam se onima koji znaju koja je to prva riječ ili prvi ajet koji je objavljen od Allaha subhanahu wa ta'ala, našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Prva riječ je iqra. A iqra je imperativ, čitaj, a kad je imperativ, onda je obavezno. Idi kući i čitaj, idi kući i čitaj. Nema više nikakve filozofije u svemu tome. Jer to je isto kao što znamo da uzvišeni Allah s.a. kaže وَاَقِيمُ الصَّلَةَ Obavljajte namaz, naredba, imperativ, obavezno. Postite i sum, posti mjesec Ramazan. Zeki, daj zeka. Jer to jasno da Allah zidljive na rebe, jasno muslimani zatvore knjigu i okrenu glavu, umjesto da uzmu i da se pridržavaju ovih naredba. Uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala kaže iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči, odnosno čitaj. Pazite ovdje, brate, pažnju. Mnogo je bitno da se ovo prevodi kao čitaj. Kao čitaj, iščitavaj. Boli se da ti je knjiga stalno u ruci, tvoje je da čitaš. A znanje će ti Allah nakon toga, ako Bog bi inšalada. Čitaj u ime tvog gospodara koji stvara. Stvara čovjeka od ugruška. Čitaj, doiste tvoj gospodar plemenit, koji čovjeka poučava per, koji čovjeka poučava onome što ovo ne zna. Ja završim danas. Međutim, da ne bismo, što kažu rekli samo eto nekoliko rečenica, hajde da produžim. Knjige je inače nešto najsvetije, ne samo kod muslimana, nego i kod ostali. Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu mnogo suhufa koje je davao poslanicima. Pa se spominje da je Idris alejhi selam prvi počeo pisati.
Šta znači da je prvi počeo pisati? Pa jeste, ovdje sad ima razilaženje kod islamskih učenjaka. Šta znači ovo da je prvi počeo on pisati? Jer šta je bilo sa prvim perom koga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio? Pa on rekao, piši. A čim se piše, neko mora to i da pročita. Piši. Onda kažu, da li je Adem bio prvi koji je potučen perom? Jer on je taj koji je bio prvi čovjek. Trebalo mu je doći nešto da zna kako će da se ponaša, kako će da funkcioniše. Međutim, kažem ponovo, veliki broj islamskih učenjaka kažu, Idris je prvi koji je počeo da piše i koji je počeo da koristi nešto što mi danas imamo ovdje na novome svijetu. Prije Kur'ana bila je Biblija. Kažu ovo Biblije, kad bi se prevelo, znači sveto pismo. A opet pismo neko mora da čita. Pismo neko mora da čita. Kur'an je kara'e jakra'u. Što znači izvedenica od glagola kara'e jakra'u. Što znači čitati. Kur'an je ono što se čita. Ne možda kažeš, brate, mi muslimani imamo Kur'an, a nikad ga nismo otvorili. Mi muslimani imamo Kur'an, ne čitamo ga. A on je šta? Ono što se čita. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, još za Kur'an kaže kitab, el kitab. A kitab je ono što je napisano. A čim je napisano, neko mora da ga pročita. A čim je napisano, neko mora da ga čita i da vodi računa, o tome. El kitab, zalik el kitab. El kitab, to je knjiga u koju nema nikakve sumnje. Znači, to je knjiga, ponovo je knjiga, knjigu mora neko da čita. Kroz istoriju, znate sami, uzviši Allah sam tada spominje ehlul kitab. I one koji nisu ehlul kitab. Sljedbenici knjige i oni koji nisu sljedbenici knjige. Pa u osnovi, trebalo bi da bude, da su sljedbenici knjige spašeni. I rečeno sljedbenici kible. Sljedbenici ne znam ti vjerovanja tog i toga, nego sljedbenici knjige. Ponovo su diže knjige. I kažu, oni koji se vežu za knjigu, oni će biti spašeni. Oni koji se ne vežu za knjigu, nemaju ništa, oni su oni koji su izgubljeni i koji neće uspjeti. Pa se za vrijeme Sulejmana ponovo se spominje pismo, a pismo mora se čitati. Znate kad je Belkisa rekla kad je Hudhud bacio pismo Sulejmana, pokupi svoje velikani i reče, doista mi je stiglo pismo, bačeno mi je pismo od nekog. A ono je, وَإِنَّهُ مِنْ سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Ono je od Sulejmana i počinje بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. Znači čitanje, pismo, knjiga, ponovo se povezuje. Vraćamo se do Muhammeda s.a.v. Teško stanje u Mekki. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. sve to gleda. Kažu vjera nula, ahlak nula, ekonomija nula, ljudska prava nula. Muhammed s.a.v. gleda, to nije mu prijatno, teško to da gledaš, a ti si suprotan tome sve. I kaže, bježi Allahov poslanik Muhammed s.a.v. u pećinu. Bježi da se skloni iz svega toga. Ne može da gleda svojim očima šta narod njegov radi. I onda dok je boravio u pećini, stiže naredba od Allaha, stiže objava od Allaha, stiže melek Džibril, koji ga steže i nekoliko puta ponavlja iqra, čitaj. Ne kaže jednom samo, iqra i gotovo, završi. Ne, kaže ponavlja nekoliko puta, čitaj. Muhammed odgovara, Muma ene bi qari, ja ne znam da čitam. Čitaj, čitaj, čitaj. Kažu, nije uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala objavio, abudullah, prvi ajde. Obožavaj Allah, ne znam, sadi, klanjaj, nego čitaj, i to je naredba od Allaha, i mi smo ummet ove naredbe od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ta riječ, nakon svega toga, kaže što mišljaci, shodno tome što je Muhammed gledao, sallallahu alejhi ve sellem, u Mekki, šta je imao u svim prsima od bolova, dok je sve to gledao, stiže riječ od Allaha, čitaj. Ako hoćeš da popraviš vjeru i da saznaš vjeru i da znaš vjeru, čitaj. Ako hoćeš da popraviš ahlak jednog naroda, čitaj. Ako hoćeš da popraviš ekonomiju jednog naroda, čitaj. Ako hoćeš prava naroda, čitaj.
Budi pismen i onda sve to polako će se riješiti. Pa je ta riječ gledana, čitanje šikre, izmijenila Arape. Pa iz tog njihovog mrtvila, iz te njihove tame, postali su oni koji su sijali svjetlo po svijetu i oni koji su dostavljali Allahovu subhanahu wa ta'ala svjetlo i vidite kasnije šta su i kako su se oni ponašali kad je u pitanju ova riječ ikre ili čitanje. Drugi dio sa kojim bi mogli također da završimo ovo naše predavanje. O Allahove robovi, o Allahove robi, razumite da čitanje ne smije da nam bude samo kao hobi. Neko će reći, danas je to protinje u ovom savremenom svijetu, kod njih tamo čitanje hobi. Mislim, kod nas muslimana ne može da bude to čitanje hobi. Zbog čega? To je naš ibadet. Čitanje je naredba. Jer se čuje nekada čovjek kaže, ja klanjam i to mi je hobi, klanjam. Ja postim sobi, ja postim hobi. Ne, ti ne postiš, ti je to hobi. Ti to postiš, to ti je naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti klanjaš jer ti je to naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ti čitaš jer ti je to naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije ti ni slučajno hobi. I sve dok muslimani jasno ne shvate da čitanje nije hobi, nego da je to naredba i da je to ključ uspjeha u svim segmentima njihovog života, za njih neće biti, da njih neće biti spasa. Svaki musliman mora da čita. Koji je god prihvatio Kur'an kao svoju knjigu, pa svojegljivo je naredba, obaveza. Ne može sad završio fakultet, čovjek počeo da radi, više njega nikad interesuje ništa da pročita i svoje branše, više svoje interesuje. Ne samo i svoje branše, nego bilo šta. Čovjek se bavi primjer, ne znam, doktor, ne napreduje, ne može, nisi shvatio dobro. Moraš da napreduješ u svim segmentima, na prvom mjestu, kad je u pitanju osnovne stvari islama, a onda i ostale stvari. Mehaničar, završio posao, kažu mehaniku, radi, njega ne interesuje drugo ništa, on se bavi mehanikom i više nikad knjigu u životu ne uzme, ne može. Pekar, peče, ne, već tim ako ne čita, ponovo ne može. Sve dok si musliman i u okviru islama, moraš da čitaš Allahovu subhanahu wa ta'ala. Dosta ljudi od ovih branši koje nisu, što kažu, završavale fakultete, kažu mi ne razumijemo kako ćemo mi sada shvatimo sve to. Lako je vama, vi završili fakultete. Ne, Allah nikome ne pravi učini. Kako? Allah kaže, iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči u ime tvojeg gospodara, u ime tvojeg gospodara koji stvara. E sad kaže, khalaqa al-insana min 'alaq, koji je stvorio insana od ugruška. Iqra wa rabbuke al-akram. Čitaj, tvoj gospodar je plemenit, neće ti učiniti da to bude to što radi čitaš ti propada, ne znam slučajno. Nego će to učiniti da shvatiš ti. Među tim gradivo mora nekada se ponovi mnogo puta. Mi koji smo završavali fakultete i islamske, što kažu ljube druge svetovne, znamo koliko si nekad morao puta da pročitaš istu lekciju da bi je shvatio. Ne možeš odjednom, nisi, što kažu, napravo sečni, pa samo ovo brzo čitanje, vjerujem ti gotovo, hajde jedno dva, ne možeš. Dešavalo se lično mene, da sam morao nekada čitam po 2-3 dana određenu skriptu koja nije mnogo velika, debela i ništa ne razumijem, ne razumijem, ispit se bliži, mišljine predajem, i dalje čitam, i da sam subhanallah, evo, sve mi sad jasno. Do sad ništa nije bilo jasno, nema pomoći, ne da se moraš da sam odustao, ne bi razumio. Međutim, upornost, Allah te tvoji, subhanallah, evo se sad, reglo i naučilo se. Mnogo lakše sad znam ovo da prezentujem i znam da iskažem i onda se Allahovom kantara voljom i dozvolom položi isti. Treća stvar, koliko je bitno kod muslimana ovo ikre. Da smo samo ovu priču spomenuli, ona je bila dovoljna da isto drugo spominje. Vi znate, najteža borba kod muslimana, šta je bila? Jeste Bedr. Prva ta borba muslimana 314, s druge strane 1000, borba muslimani nemaju ništa, ne spremi sve to. I uspjeli da zarobe 70 mušrika. Za jednog mušrika mogli su da uzimaju milione da bi se ti mušnici otkupili. Međutim, naredba od Allahovog poslanika jeste da svaki od tih ljudi, tih mušrika, nauči po jednog muslimana da čita i da piše i slobodan je. Neko je rekao, pa Allah poslaniče, oni imaju mnogo para. Hajde uzmemo para od njih.
kaže, preče je da naučimo naše ljude da znaju da čitaju i da pišu, nego da imamo milijone. Šta to znači? Danas mi imamo kod nas ovdje ljudi se bore, zaradili milijone, nepismeni ljudi. Zaradili milijone, nepismeni. Na takav način ponižava se škola, ponižava se pismenost, ponižava se ono što ne bi smelo da se ponizi, međutim to kod Allah, kod Bog više, ali nikad propast neće. To će kad tad isplivat i kad tad će to izaći gore, nek ima on svoje milijone, ti imaj svoje ikre i ne može se da se bojiš. Pa je došla situacija, pa je Allah poslanik Muhammed sa zem iskupio svoje, svoje odnosno iskupio, dao da se mušnici iskupe za to što su znali da čitaju i da pišu i podučili, podučili drugi. Sljedeća stvar sa kojom bi mogli da završimo ovo predavanje. Kad čovjek pogleda ko su bili najbliži ljudi Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znate li ko su bili najbliži? Kaže oni što su znali da čitaju i da pišu. Oni su bili najviše i najbliži, najviše u društvu Allahovog poslanika i najbliži uz Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kako to? Šta je to? Komu je pisao objavu? Allahov poslanik nije sam pisao. Imali su pisari objave. Od tih pisara objave je najpoznati četvorica halifa, koji su non stop bili uz Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Od tih ljudi koji su bili pisari jeste Zejd ibn Sabit, jeste Erkam ibn Ebi Erkam i mnogo drugi. Kao što učenjaci stoji negdje da je bilo samo 13, negdje su bilo i 14, negdje su bilo i 20 ljudi, a najviše nešto što se spominje otprilike oko 40 ljudi. Pazite, 40 odabranih ljudi koji su bili u svakom trenutku uz Allahovog poslanika, nije moglo da dođe objava i da se to ne zapiše, da to propada. Nego oni su imali privilegiju da budu stavili uz Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu sallallahu sallam. A za to nije dovoljno, to kažu da se uzdignješ u tom vremenu, a onda i u našem vremenu, da budeš blizak Allahovog poslanika, do čega? Do čitanja i zbog pisanja. Kod muslimana i kasnije nakon Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu sallam, vodilo se računa o knjizi i o čitanju. Poslušajte, malo je naš profesor spomenuo koliko su muslimani brinuli o tim bibliotekama. Spomenuo je biblioteku u Bagdadu i Bejtul Hikme koju su zvali kao kuća mudrosti. Kao kuća mudrosti. Kad su je Mongoli uništili, sad dogodilo kaže uništili su preko 3 miliona naslova. Pa su u tom vremenu 3 miliona naslova. Danas možda u jednoj ogromnoj državi, poput naše, tako slično, ne znam da bi čovjek mogao da nabroji 3 miliona naslova. Kaže, u Kordobi, pazite u Kordobi, jer halife su naticali nakon te Bejtul Hikme, nakon te prve dobre biblioteke koja spominje, jer svaki halife se naticao da ima neku svoju biblioteku. Kaže, u Kordobi je bilo 400.000 naslova, dok je u cijeloj Europi imalo 400 naslova. U Kordobi 400.000, kad su zapalili tu biblioteku koju su uništili nakon su preuzeli Kordobu nakon su osvojili Španiju od muslimana, kaže uništili su 2 miliona rukopisa. 2 miliona rukopisa. Pa se neko će knjiga, znači sad je ovdje, ovdje sad tiče da su bili tomovi. Znači, kada smo rekli naslova 400.000, da je tomova 2 miliona. Jer neki naslov ima i po 20 tomova, i po 30 tomova, i po... Jer se ne tek pisalo šta, velike bile knjige, nije bilo ko sad napravio veliku zbi, nego tomovi su morali da moglo se nosi. Da moglo se nosi. Jedan od naših učenjaka, Selefa, prijašnjih generacija, kaže, kupio je knjigu u Damasku, pa je ponio tu knjigu do Bagdada. Nosio je na leđima, nije imao jahnicu. Nosio tu knjigu na leđima. Kad je stigao u Bagdad, pitali su ga gdje ti je pala ova knjiga u vodu. Pa rekao, nigdje mi nije pala, kakva voda. Kaže, knjiga je razbojila ili mastilo je razbojilo. Pa smo onda vidjeli da je to bilo njegovo znoja, koliko se znojio i nosio tu knjigu, upila je ta knjiga je bilo od kože. Kaže, upilo je to gore i faktički ispalo je da mu je džabe to što nosio razbojila i knjiga nije uspio ništa da se, da se okoristi posebno od te knjige. 600 godina Evropa, kad je u pitanju medicina, koristila je knjigu Ibn Sine. Avicena, ono što kažu kod nas, 600 godina glavni izvor medicine bila je ta knjiga koja je kod muslimana inače poznata i Ibn Sina poznat kao učenjak od muslimana. Pa što je statistika, malo sam nešto pokušao, mislim ovo se opet tiče Arapa i Evrope.
žalostno jer mi se nekako upravljamo kod tih Arapa, oni su najmnogobrojni muslimani, najtrebali bi da budu vođe ovog umeta, mislim sve je to otišlo niz brdo i sve je to drugačije nego što bi trebalo. Umesto da budemo svi i mi i oni, umet, ikra, stepenici, čitanja, mi smo sve to ostavili. Pa se spominje da u Evropi prosečno ima zemalja, nisu sve, ali ima zemalja gdje jedan čovjek na godišnjem nivou pročita od 36 do 50 knjiga. Od 36 do 50 knjiga. Pazite, kaže, Njemačka pada u tom vrhu kad je u pitanju čitanja. Amerika, Njemačka, Engleska, Nemčka su uzimaju ti podatak. Kaže 36 do 50. A zamislite ovo, 80 Arapa ne pročita jednu knjigu. Njih 80 ne pročita jednu knjigu, a ovamo jedan pročita od 36 do 50 knjiga. U Evropi kada čita se oko 200 sati godišnje, da kažu prosečno, 200 sati godišnje čita. A zamislite kod Arapa 6 minuta godišnje. Ovamo 200 sati, ovamo 6 minuta. I onda nama sve to čudno, a šta li ovo, ovamo se napreduje, ovamo se ne napreduje. Dok se ovamo napredovalo, onda je, vidjeli smo šta su imali oni. Kad su oni zapostavili i kraj zapostavili čitanje i preuzeli, onda je ovamo civilizacija, ovamo ostala šuma i divina. U Americi se štampa, kaže, 100 milijardu i 250, zavljajte li tifo su malo, 1,250 miliona knjiga godišnje. Znači koja je to cifra? U arapske zemlje, sve arapske zemlje 20.000 knjiga. Sve arapske zemlje 20.000 knjiga. Još žalostnije od toga kad dođemo do dečijih knjiga. Kod Arapa ima 450 miliona djece. Kaže, cijela Evropa i Amerika i sve ono što ima, nemaju toliki broj djece koji imaju Arapi. Ali za to se kaže, u Americi godišnje se izda 13.260 dečijih knjiga. U Velikoj Britaniji i Engleskoj izda se 33.888 dečijih knjiga. U arapskom, cijelom arapskom svijetu izda se 322 knjige. 322 knjige. I onda sve nam je jasno, Arapi se jagme da imaju svoje vile, da kupuju raznorazne fudbalske klubove po Evropi, da ne znam ti kupuju najskuplja auto ili automobile, a zapostavljaju svoju djecu i ne razmišljaju da treba djeci nešto drugo da se prirede. Pazite, globalni problem, ne samo kod Arapa, nego i ovdje kod nas, trenutno sad gledamo naše nepostanje, zbog čega se ovdje kod nas slabije čitaju knjige, nismo učili da čitamo. Kaže, prva stvar jeste porodica. Svaka porodica u Novom Pazaru, odite kod nas ovdje, kad pravi kuću, mora da isplanira gdje će da bude kuhnja, gdje će da bude, ne znam, soba za primanje, soba za ručanje, soba za ovo, niko ne planira gdje će da bude biblioteka. Niko ne planira, hoću makar jednu, to kažu, policu napraviti, da ima nekoliko knjiga, a tu ne bi ni neko djete uzelo neku knjigu da pročita. Niko ili 99% ljudi nemaju svoju kućnu, ličnu biblioteku koja je na dohvat ruke djece. Druga stvar, kaže, roditelji treba da pomogu svojoj djeci kod čitanja. Porodica znači prva stvar je porodica, e sad ta porodica po tačkama. Roditelji moraju da uvedu svoju djecu u čitanje. S početka sad radi, kaže, roditelj čita, djete sluša. Pa onda još, kada djete manje i staju se slike, da bi djetetu bilo zanimljivo, roditelj priča, prepričava te slike i uvodi svoje djetu to. Ko to danas radi tako malo? Mali broj, šta mu radimo? Evo telefon, tipka, evo crtani, gleda. I zato djeca ne mogu da pričaju, 80% djece ima probleme sa govorom. Ima probleme kasnije da govori, ima probleme kad počne da govori, ne umije se snađe, ne umije da progovori rečenicu, ne umije ništa. Zbog čega? Zbog telefona, nema više ove komunikacije da dijete čita i da dijete napreduje. Znači, roditelji djeca najlakše je samo telefon u ruke i onda na takav način se uništava generacija. Škola, kad je u pitanju, škola je zakazala. I škola je zakazala. Prvo, opširan plan djeci koji mnogo, odnosno djeca, mnogo predmeta imaju. Zamisli, djete, prvi razred, ne znam, 10, 12, 13 predmeta. Pa ono ne zna gdje udara drvo, ono ne zna više koju knjigu da ponese u školu, šta će da radi. Težak mu ranac, kuda su mu drvo u ranu.
I treba to djete da mu padne na pamet da ima još jednu knjigu pored toga da čita. Ono ne more to da pokupi domaći doradi. Ko ima djecu, on zna. I roditelji i djeca zajedno ne mogu da završu domaći zadatak koji da djeca. I roditelji su morali, popadaju pored oni knjiga, tamo ne moramo završiti. A kamo li da rekeš da daj čitaj nešto? Znači, preopštino, premorena djeca i djeci se zgadilo već djeca da prihvatili slučajno, još da ti dobrovoljno nešto čitam. Pored svega ovoga, ja ti dobrovoljno čitam, jer to nema ništa toga. Mnogo djece u razredu. Vi znate, mi imamo djece u razredu. Od 30 pa na više. Svako djete bi trebalo da ustane, da se izrazi, da kaže nešto, da progovori nešto. Ovdje kod nas, to ti je minut, dva, kurzave, ne znam, pet minuta, tokom godine da djete nešto progovori. Pa djete, vidite, kod naših komšija i drugih gradova, djeca mnogo mlađa od naše djece, kako lijepo kulturno govore, priči, izdržavaju se. Porodica mu prvo dozvolila da može da priča, porodica ga naučila da čita, i onda škola mu to isto dozvolila, kod nas od toga nema ništa. Također, i profesori danas nisu zainteresovani. Nego što rade profesori? Profesori tipkaju na telefone, dok te djece imaju čas, kod nema djece nešto pišu, profesori tipkaju na telefone. Profesori, nastavnici, tako dalje, osim kopca, Allah, sada smigle. Djeci postane i njima dosadno. Također, djeca opterećuju se sa nekim starim knjigama, starim naslovima koje će to naš pradjed. Danas došli telefoni, iPhone 13, Samsung, ne znam, 21, 22, on mu još daju kruhu, raspalu knjigu od prije 300 godina. I kaže, plani program ti ovo. I onda djeci su vidjeli u knjigu, ne uzubilja, ja ovo čitam. Nema ništa toga. Znači, promašaj veliki, mora da se prati i knjiga i da se djetetu daje ono što djete hoće u datom trenutku, sad ono je to interesantno, daje mu ono što je interesantno, već šta. Također, kažu, problem je isto, djeca nemaju lijepe i adekvatne biblioteke u školama, pa da imaju časovi da odeš tamo čas čitanje i idemo u biblioteku čitamo. I tamo sednemo i tu čitamo svi, porazgovaramo, djeca vide knjige, ti staju knjige, primam neki naslov, budu me da pročita nešto. Nema više tih, lijepih ili što kažu ono korisni, adekvatni biblioteka. Također da je još problem, problem je što profesori moraju nešto da napišu i oni. Moraju oni da napišu nešto pa da bi ta djeca rekao ću da poštavamo ono što je moj profesor napisao. Pa dupe da mu bude profesor zvese jer djeca napisao sam u knjigu, ovo je sve odno vašem uzrastu, bilo bi dobro da je pročitate, pa ono se interesuje djecu pa djeca to pročitaju. Također od problema, gdje nalazimo probleme, kada pitanje šta je ovdje kod nas, jeste i naša sredina. Prije neki dan, tu sam gdje sidio u gradu, i primijetio sam odmah da narod nije iz Novog Pazara. Njih troje se, di dvoji, dva do knjige čita, ovo reka Allah, dragi, gdje nam cirkuza, došli u restoranu čitaj. Pa mislite, mi sad uzmemo knjigu i dobijemo u restoranu čitaj, a laki kući, pa čitaj, evo smo došli čitaj. Znači, mi smo narod koji je navikao da ima tu kulturu. Nego i smijavamo i zane križbe nešto dobro, ti ga smijavaju. Pehla, tu si što da mi čita, haj tu si kada. Znači, a to je pogrešno. Vi po Evropi, na drugim mjestima, imate narod koji čita u avionima, u prevodnim sredstvima, u čekaonicama, u red stoji, a vani u red stoji da ljudi, u red stoji, znači stoji, ne stoji, stoji, uhod živi, ti koji čita. Navikli da čitaju, koristi sve to svoje vrijeme što ima, da iskoristi kako treba. Također, kad je zajednica u pitanju, zakazali smo, nemamo naših pisaca, nemamo naših domaćih pisaca, nemamo izložbi, pa ti naši pisci da se obrate, pa ti znači neko da kaže, ovo je naš čovjek, njemo da ga podržimo, njemo da pročitamo, njemo da imamo što je to taj naš čovjek radio. Jer također, nema nagrade za to čitanje i nema nagrade za te pisce koji to pišu. Mnogo je bitno i to da imamo. Znači da ne bude samo imamo pisce, napisalo se mišljim, nema ništa od toga, ne može čovjek od toga da živi, normalno da neće gubi vrijeme od toga, traži, to kaže, trči s tomakom kupičanom za kruhom, juri kruhom. A da imamo ovdje, pa da se zna da se časti, da se zna neka nagrada na čovjeku koji je nešto napisao, bilo bi mnogo, mnogo bolje. Od stvari koje treba da imamo, kad je grad u pitanju naša cijela zajednica, jeste pojačavanje biblioteka na svakom mjestu, pa čak i u džamijama. Mi smo malo tu zapostavili da treba svaka džamija da ima svoju biblioteku. Jedan od velikana, jedan od šejhova, slušao sam ga kad on kaže kako je njega, odnosno kako se on zainteresovao da čita. Kada došao bi u džamiju nekoliko puta, nešto ono kao mladić, po desetak minuta prije zana. I ima biblioteka normalno, pa bi ja uzeo, kaže, knjigu i čitao bi prije zana 10 minuta, dok bi Allah nije otvorio da se ne odvaja više od knjigu.
Dok mi Allah nije otvorio, znači Allah mu dao blagodat priče, pa je postao čovjek koji danu noćno čita knjige. Kako su ti naši prvi alimike, naše prve generacije, ti selefi, prethodnici, kako su oni družili sa knjigom? Poslušajte nekoliko primjera da mnogo ne odužimo, a da vam prenesemo i nešto od njih. Stoji da imam Zuhri, Muhammed ibn Shihab Zuhri, toliko je čitao, kada 24 sata faktički bio u svojoj biblioteci čitao, pa žene odu kod njegove žene i kažu, blago se tebi i nas, ljudi naši plaše, da hoće da se žene sa drugom i sa trećom i da će nam dovesti robinja, jedino tvoj čovjek to ne komentariše, tvoj čovjek to mu ne pada napred. Pazite, žene što govara, jer tako mi Allah više su me oštetili njegove knjige i njegovo čitanje, nego ti možeš tri žene porekrati. Nego ti imao još tri žene pored mene, znalo bi si ima dan za mene, dan za žene, ovo kopira niti za mene, niti za žene. Nego gdje je kada čita, gdje je eto uči, gdje je poučava. Pazite, to ja ljubav prema knjigama i koliko se učili. Pazite, imam Ibn Hadžar, ušao je u Damask, boravio je, kaže, u Damasku, to je bio oko 70 dana, pročitao je 100 naslova. Za 70 dana, 100 naslova knjiga je prošla, pa nije svaka knjiga jedna samo to, kako završeno, nego 100 naslova za 70 dana. Ibn Tejmije za sebe kaže, pročitao sam 100 raznih tefsira, a tefsiri, znate, ima i od 15, 20, 30 tomova. Kaže, pročitao sam, što tiče tefsirske nauke, 100 tefsira. Pa onda Ibn Džauzi za sebe spominje, kaže, bio sam profesor u jednoj srednjoj medresi. Pa sam pročitao sve knjige koje su imali u toj medresi. Na kraju sam vidio da je bilo 6000 knjiga. A on isto od sebe kaže, ukupno sam u životu pročitao 20.000 naslova. 20.000 naslova, a naslovi, kao što rekao smo, mnogo tomova, ne samo jedan tom i završen. Ebu Bekr, jedan od alima, Ebu Bekr el-Ebheri, kaže, pazite, znao bi da pročitavam, kaže, knjigu i po 500 puta jednu te istu knjigu. Pa za njega navodi da je pročito mu vertu imamo Malika 45 puta. Pa je pročito knjigu iz Hanefijskog fika Mebzud, koja sad od savremeno štampanje kod nas ima oko 10-12 tomova, kaže, pročito je nju 30 puta. Jednu istu knjigu, jednu istu knjigu. Zato i kažu, jedna ista knjiga, kaže, bolje je pročitati jednu istu knjigu 30 puta, nego iz iste teme pročitati 30 različitih knjiga. Ja ti kaže, ovo završiš, naučiš, napame, tako će spadne i onda se spremam da pričaš šta treba da kažeš ono što je po tebe. Kaže, upitali su Sokrata, otkud je toliko znanja? Pa je rekao, o djeco učenicima svojim, kaže, o djeco moja, više sam potrošio za zejtin ili za ulje koje je gorelo za lampe, nego što sam popio vode. Znači, to sam i naučio, jer čitao čovjek mora da provodi to svoje vrijeme tu gdje ga provodio. Pa da sad neke cifre, ja bojim se da vas opteretim, to je da je bilo alima koji bi muslima cijelu muslimovu zbirku čitali za 40 dana. Kaže, imalo je alima koji su cijelu muslimovu zbirku pročitali za 3 sijela. 3 sijela, mislim, nisu bila sijela kao oko nas, sad vremena je svi popadali. Nego sijela će bi nekaj po 10 sati od jednog. I završili bi sa 3 susreta, pročitaš muslimovu zbirku. Kaže, bilo je alima koji su znali da pročitaju Buharinu zbirku po 700 puta. Pazite, cijelu Buharinu zbirku 700 puta. Je li vam jasno zbog čega su oni ulema, a mi smo ovo što jesmo danas? Znači, vrijeme koje je uloženo, vi vidite danas koliko mi ulažemo, koliko oni ulažu. Malo čas je profesor spomenuo da je na tim faraonovim bibliotekama ili faraonskim bibliotekama pisalo ovdje hrana za mozak i lijek za vaše srce, pa učite ako hoćete da se okoristite. Kaže, zašto je tamo, to je brat spomenuo, to ćemo ukratko samo spomenuti. Prva stvar jeste naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala, to što je to ibadet, za to što treba da spoznamo, za to što treba da spoznamo i kulturu, da budemo kulturni, da spoznamo istoriju koja je bila, da se čovjek uzdigne. Preko knjige čovjek se uzdiže. Kaže, nekad čovjek čita i Allah mu da, shvati da čita između redova,
mnogo je bitno nekad čitati između redova, kažeš šta ti je između redova, nekad ne možeš sve da kažeš što ti htio da kažeš, ali ko čita puno, kaže on, shvati šta je htio pisat da kaže sa tim, iako ne može drugi niko da shvati. Također, kaže knjiga liječi insana, čitanje liječi insana, liječi njegov razum, liječi njegovu psihu i ne dozvoljava stresove ili dozvoljava da čovjek padne u depresiju. Također čovjek treba da čita i da bi uživao u čitanju i da bi, znači, čovjek, što kažu, olakšao sebi svoj život, da bi olakšao život, mnogo je bitno da čovjek čita. Pazite na podatak, ljudi će mi završiti, ako čovjek uzme dnevno, kaže, nema insana kod nas ovdje našim prostorima koji dnevno ne gleda televizor ili telefon po sat vremena dnevno, to su 2 sata, televizor sat vremena, telefon sat vremena. Kad bi čitao, najgori onaj što najslabije čitao, kaže, mogao bi da pročita 2 sata dnevno, čitaš, pročitao bi 6 knjiga mjesečno, a onaj koji brzo čitao, koji zna ove tehnike što je spomenuo profesor, a tu treba svako od nas uzme, ko želi da nauči da čita brzo, da uzme da iščita dobro te tehnike i da proba da uvježba sve čita brzo. Kaže, on bi pročitao oko 30 knjiga mjesečno. Zamislite sad, samo 2 sata, ništa više. U kahvi ja prvi provedem možda po 2-3 sata, sa telefonom 2-3 sata, ne znam ti spavamo, produžimo ga malo 2-3 sata, više nego što nam treba. Ne znam ti, sve imamo vremena po 2-3 sata, a nemamo ni slučajno po 2-3 sata da sedemo da čitamo, da bi ovoliko knjiga, kako kažu, pročitali i onda naučili i opismenili se i stigli civilizacije koje se danas zvale da su daleko, a to je samo zbog toga što oni čitaju. Jednom davno prošao sam pred ambasade, tamo negdje je bilo po ratskim drljama. Prošao sam pred ambasade koja je bila negdje iz Evrope ambasade i portir uzeo knjigu i čita. I onda je neko od nas tu prokomentarista, ne, zato oni imaju urednu zgradu, zato imaju urednu državu, zato imaju uredno sve. Nije, znači, ni portir tu koji je čuvao, zapostavljate ga i on čita knjigu. Znači, mislite kovi drugi koji vamo žele da se uzdignu i da što kako bi stignu taj vaš ulaz. Završava sa jednom riječom, a to je odmah krijeri, nemoj čekat jer i ovo je kasno. Kasnimo kad je u pitanju čitanje i kad je u pitanju proučavanje. Ovdje pred nas imamo nekoliko naslova, od Ajla Karnija. Prvi naslov, ne očajavaj, prije što kažem, odmah dočajavaš, nego mogla vidjeti, mogla se potrudi, mogla, ne mogu krenuo sam 2 stranice, ali ja ne mogu. Pa tali to se ovdje, ti knjiga da naučiš da ne smiješ da očajavaš ni u čemu, a po svemu u čitanju. Zbirka Dova, puno puta smo minjali, imamo i osmanske sultane koji su uzdigli civilizaciju osmansku, koji su vladali, znači, godinama, hvala, vidite, ne mora bila ruka da radi što radi, desna. I još jedna knjiga, Ne ljuti se, također, znači, bitna knjiga i knjiga od Ajla Karnija koju možete naći ispred. Molimo vas na tada da bude ovo naše dobro djelo kod njega, subhanahu wa ta'ala, da ukabuli nama i vama, molimo ga subhanahu wa ta'ala da uveća naše navike, da krenemo ovim pravim putem. Zahvaljujem se svima vama koji ste noćas bili ovdje i opet, ako Bog inšala, za mjesec dana, nova tema, nova lica i nova tribina. Allah se da gleda. Salamu alaikum, hvala.